Brojni problemi sa glasačkim mašinama, tačnije njihovim softverom, prijavljeni su u okrugu Cambria u Pensilvaniji. Birači tvrde da mašine nisu u mogućnosti da skeniraju glasačke listiće. Na nekim izbornim mestima nadležni stavljaju glasačke listiće u zaključane kutije kako bi ih kasnije skenirali. Na drugim mestima biračima se savjetuje da se vrate kasnije tokom dana kada mašine budu popravljene. Advokat okruga Cambria Ron Repak potvrdio je da je izborni odbor okruga Cambria rano jutro saznao za softverski kvar u sistemu za elektronsko glasanje zbog čega nije moguće skenirati glasačke listiće. Zbog ove situacije podnet je sudski nalog da se produži vreme za glasanje u okrugu Cambria. Niko ne bi trebalo da bude odbijen sa birališta ako želi da glasa. Svi popunjeni glasački listići će biti prihvaćeni, obezbeđeni i prebrojeni od strane okružnog izbornog odbora na mestima gde se glasanje može i dalje vršiti, istakao je on. Slični problemi sa glasačkim aparatima su prijavljeni u okrugu Bedford, a zvaničnici kažu da rade na popravljanju glasačkih aparata. I ovde glasačke listiće čuvaju u zaključanim kutijama dok sistem ne bude popravljen. Podsetimo, problem sa glasačkim mašinama bio je i na predsjedničkim izborima 2022. godine, kada je Trump u stvari utvrdio da mašine kontrolišu demokrate i da su mu tako ukrali milione glasova kako bi obezbedili pobedu Joea Bidena.